Nastavnici i učenici osnovne škole Mula Mustafa Bašeskija vrijedno su se pripremali kako bi svečano, dostojno i na već tradicionalan način obilježili dan škole. I za 114 godina postojanja i rada ove odgojno-obrazovne ustanove stoje brojne zahvalnice, priznanja kako školi, tako i njenim uposlenicima, ali i učenicima, koji iz godine u godinu ostvaruju zapažene rezultate na brojnim takmičenjima iz različitih oblasti. Ovaj dan škole pamtit ćemo po mnogobrojnim uspjesima naših učenika kao i cijelog kolektiva. Zato na ovaj svečani dan želim da se zahvalim svim uposlenicima, učenicima i roditeljima na svemu što su radili u proteklom periodu. Bez njih ništa ne bi bilo ovako. Također, realizovali smo mnogo projekata značajnih za život i rad škole, a sve te projekte ne bismo mogli realizovati bez podrške vlade Zeničko-Dobojskog kantona, Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona. Ono što me posebno raduje je to što naši rezultati, rad, trud, zalaganje nisu ostali nezapaženi. Tako je škola u decembru prošle godine dobila priznanje Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke, a povodom dana općine Kakanj ove godine i 15. aprilsko priznanje zahvalnicu. Na svečanoj priredbi prezentirani su rad, uspjeh i aktivnosti nastavnika i učenika i dodijeljene su zahvalnice učenicima koji su svoju školu predstavljali na kantonalnim i federalnim takmičenjima. Zahvalnice su dobili Majra Jašarspahić, Neira Pinjić, Azra Bilalović, Luka Loznančić, Merijema Ljubović, Imran Đokić, Aid Hasanica, Lamija Skeleđija, Ilderina Ganić, Ajla Begović i ekipa prve pomoći. Učešće na priredbi uzele su mnogobrojne sekcije koje aktivno i vrijedno rade tokom cijele školske godine. Ja sam Zara Zajmović i treći sam razred. Danas obilježavamo 114. rođendan naše škole i jako sam sretna zbog toga, a i svi ostali u mom razredu. Sa našom učiteljicom Fatima Lipovačom smo pripremili tačku folklora i jako nam je drago što učestvujemo. Ja se zovem Neira Škulj, idem u drugi razred, Mula Mustafa Bašeskija. Moja učiteljica se zove Alma Perendija. Mi idemo na sekciju pletenja i mi smo sve pripremili za današnji bazar. Gumice za kosu, privjeske. Želimo da pokažemo šta mi danas radimo sa našom učiteljicom. Ja se zovem Bakir Zajmović, četvrti sam razred, učiteljica mi se zove Rasmina. S njom smo učestvovali i naučili smo plesati valcer i bili smo na toj priredbi i mnogo sam sretan što smo to uspjeli naučiti. Sala Doma kulture Kakanj bila je ispunjena do posljednjeg mjesta, a pored učenika, uposlenika i roditelja koji su došli podržati učesnike, priredbi su prisustvovali i brojni predstavnici kulturnog, političkog i vjerskog života općine Kakanj.